sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Više žrtava prijavljeno je nakon pucnjave tokom proslava kineske nove godine u Kaliforniji. Desetine hiljada ljudi okupilo se popodne na dvodnevnom festivalu koji se smatra jednim od najvećih u regionu. Pucnjava se dogodila oko 22 sata, a jedan svedok je rekao da se to dogodilo u noćnom klubu. Prema prvim izveštajima 16 ljudi je ranjeno, od kojih su dvoje u kritičnom stanju, a najmanje 10 ubijeno. Međutim, policija tek treba da potvrdi tačan broj mrtvih i povređenih nekoliko sati nakon incidenta.